Kada analiziramo kuranske ajete i hadise Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, dolazimo do zaključka da posebno trebamo dobročinstvo činiti prema svojim roditeljima. Uzvišeni Allah dželešanuhu u jednom ajetu sure Isra kaže: "Vakada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Allah dželešanuhu vam naređuje da samo njega obožavate i da dobročinstvo činite svojim roditeljima. وَبِنْ وَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَكُلْ لَهُمَا أُفْ. Ako jedno od njih dvoje ili oboje dožive starost kod tebe, nemoj da im kažeš ni uh. وَلَا تَكُلْ لَهُمَا أُفْ وَلَا تَنَهَرْهُمَا وَكُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. I ne podvikuj na njih i obraćaj im se lijepim riječima. Vidimo iz ovog kuranskog ajeta koliko je važno činiti dobročinstvo svojim roditeljima. Da je čak uzvišeni Allah dželešanuhu nakon prve najvažnije naredbe da samo njega obožavamo, odmah nakon toga Allah nam naređuje da činimo dobro svojim roditeljima.